Grad Novi Pazar i Odeljenje za zaštitu životne sredine u narednih nekoliko dana označiće sve javne česme koje vodu dobijaju iz sopstvenih izvora, a za koje je utvrđeno da imaju neispravnu vodu za piće, dok će bunari na seoskom području biti dezinfikovani, najavio je ispred Odeljenja za zaštitu životne sredine Ivan Milanović. Rezultati ispitivanja javnih česama nalaze se na sajtu grada Novog Pazara. Ispitivanjima Gradske uprave i Instituta za javno zdravlje iz Kragujevca utvrđeno je da voda sa 11 javnih česama nije za piće, ali i da brojni školski objekti na seoskom području imaju neispravnu vodu. Ispitane su 43 javne česme koje imaju svoj izvor, a rezultati pokazuju da i u 16 školskih objekata voda ne odgovara pravilniku o higijenskoj ispravnosti. Rezultati su pristigli, oni su javni i objavljeni su, nalaze se na sajtu grada Novog Pazara. U tom pogledu gradska uprava će da preduzme aktivnosti i to da one javne česme na koje ima voda za piće nije u skladu sa pravilnicima, obeleži i stavi jasnu oznaku, vidljivu, da voda nije za upotrebu, odnosno za piće. A što se tiče seoskih školskih vodovoda, odnosno seoskih škola koje imaju svoje bunare, izvršit će se u narednom periodu dezinfekcija i dovođenje vode u stanje koje je za upotrebu. Iz ovog odjeljenja naglašavaju da će se sa obilježavanjem javnih česama početi već od sutra ili najkasnije tokom naredne nedjelje. Ispitivanja koja su sprovedena dio su uobičajenih godišnjih aktivnosti grada Novog Pazara, odnosno odjeljenja za zaštitu životne sredine.